Porodična vinarija Matalj iz Negutinske krajine posvećena je tradiciji i kvalitetu u proizvodnji vina. Oni su obnovili zaboravljenu negutinsku sortu Bagrina od koje se dobija belo vino zlatno-žute boje i karakterističnog bukea. Bagrina je stara sorta koja je posljednjih godina neopravdanim zanemarivanjem dovedena na ivicu nestajanja. Vinarija Čoka je u saradnji sa lancem prodavnica Idea organizovala nagradnu igru u periodu od 28. decembra do 28. januara 2013. Svaki kupac koji kupi paket vina dobije 1 litar vina Ždrepčeva krv. Kupac koji u ovom periodu naruči najveću količinu proizvoda ove vinarije dobija nagradni vikend ljubavi na Paliću, gde će uživati sa najdražom osobom. Nagrada se može koristiti u periodu od 15. do 17. februara ove godine. Krajem prošle godine održan je 4. međunarodni festival vina i hrane Ravangrad Wine Fest u Somboru. Izlagači su i ove godine posetiocima ponudili hranu i vina karakteristične za ovo podneblje. Mnogobrojni posetioci su uživali u prezentacijama renoviranih vinskih kuća, stručnim predavanjima i pratećim kulturno-umetničkim programom. Vinogradi Nikolić iz Vitkovca kraj Aleksandrovačke župe pozivaju vas da u njihovim apartmanima provedete nezaboravan odmor uz udoban smeštaj, domaću hranu i raznovrsna vina. Organizovane su i šetnje po vinogradima, a za zainteresovane i lov u okolini vinarije.